Viču ministara Bosne i Hercegovine, Ministarstvo sigurnosti uputilo prijedlog kandidata za imenovanje na direktorske i zamjeničke pozicije državnih policijskih agencija. Uz prijedloge kandidata ministarstvo je uputilo i rang listu koju je utvrdio neovisni odbor. Svi oni koji su osvojili maksimalan broj bodova predloženi su za pozicije na koje su aplicirali. Prvorangirani na listi za direktora granične policije je Zoran Galić. Trenutno obavlja dužnost komesara MUP-a Zapadnohercegovačkog kantona. Za njegovog zamjenika predložen je Zijad Srabović, sadašnji načelnik jedinice za profesionalne standarde MUP-a Tuzlanskog kantona. Umjesto Marka Dominkovića na poziciju zamjenika SIP-e ministar sigurnosti je predložio Đuru Kneževića. Trenutno obavlja dužnost komandanta jedinice opće policije Brčko distrikta. Prvorangirani na listi za direktora Direkcije za koordinaciju policijskih tijela je Mirsad Vilić, aktuelni komandant specijalne jedinice SIP-e, dok su za njegove zamjenike predloženi kandidati koji trenutno obavljaju tu funkciju, a oni su Mile Jurić i Uroš Pena. Ministarstvo je predložilo da se ova tačka uvrsti u dnevni red prve naredne sjednice Vijeća ministara BiH. Međutim, iz Vijeća ministara smo dobili informaciju da sjednica za ovu sedmicu još nije zakazana, niti je utvrđen dnevni red.